Ćao ljudi! Ćao! Jednorog! Izazov! Jednorog čokolada! Ukusno! Jednorog hrana! Wow! Odlično! Wow! Bitka slatkiša! Wow! Ukus od jagode! To je beba! Moja beba! Jednorog marshmallow! Wow! Ukusno! Yummy! Roza jaje! Plavo jaje! Ima iznenađenje! Jednorog! Jednorog! To je slatkiš! Slatki kamenčići! Yummy! Fantastično! Planeta žvaka! Jagoda! Wow! Jednorog torta! Žuta! Plava! Wow! Ne! Da! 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 Jednorog torta! Jednorog žuta! Jednorog torta! Yummy! Jednorog torta! Ukusno! Wow! Tako ukusno! Ukusno! Vreme za dekoraciju! Wow! Duga jednorog! Wow! Marshmallow! Wow! Wow! Roze špagete! Žute špagete! Lola ljuti izazov! 1, 2, 3, idemo! Ljuto! Ukusno! Tako ukusno! Još ljutog! Ne! Ljuti izazov! Ja sam pobednik! Gubitnik! Ja sam pobedio! Kazna za gubitnika! Ne! Čupa čup piće! Wow! Yummy! Ukusno! Roza jednorog kutija! Plava jednorog kutija! Slatkiši! Jednorog slatkiši! Jednorog! Jednorog vatromet! Wow! To su kotlice! Wow! Lola, izazov! Ti si prva! Wow! Čokolada! Ne za tebe! Čokolada! Wow! Šta to radiš? Gladan sam! Ovo je za pobednika! Želim i ja! Ovo je za pobednika, a ovo je za gubitnika! Ne! Za gubitnika! Ovo nije pravo, vidi! Ćao! Lažno!